mučio jutros da nađemo, tražimo emagram i tako dalje, došli smo do zadnjih podataka da su vetrovi prilično jaki iz jugozapadnog segmenta, koji će se kasnije tokom večeri okrenuti i na jugoistok, na Košarski pravac. Ako dođete do temperature od 30 stepeni, trenutno je 28,5, doće do pojave termike i uslovnih vazdušne struge. Ako temperatura tokom dana dostigne 36 stepeni, s obzirom na vlagu, pojavit će se i ponegde neki cumulus, dosta retko, 1 do 2 osmine, sa donjim bazama oblaka na 2400 metara. Ako dostigne tu temperaturu. S obzirom na ove vrlo lepe meteo podatke, dobili ste ovu disciplinu. U samoj disciplini imate jednu novu tačku, to je Sutjeska. Nemojte tražiti ni Savo Kovačića, ni Tita, ni Reksa, nema nikog, tamo to je samo mesto Sutjeska, blizu je, vidite po karti, koordinate su vam date u zadacima, koji nisu ubačene ono što ste juče dobili, to je jedna nova tačka. Sutjeska. Što ne može ubaciti?